Knjiga proroka Jone, glava prva. Dođe riječ gospodnja Joni, sinu Amatijevu, govoreći: Ustani, idi u Ninivu, grad veliki, i propovjedaj protiv njega, jer izađe zloča njegova predame. A Jona usta da bježi u Tarsis od gospoda, i sišav u Jopu, nađe lađu koja iđaše u Tarsis, i plati vozarinu, uđe u nju, da otide s njima u Tarsis od gospoda. Ali gospod podiže velik vjetar na moru i posta velika bura na moru, da mišljahu da će se razbiti lađa. I lađari, uplašivši se, prizivahu svaki svojega boga i bacahu što bješe u lađi u more da bi bila lakša. A Jona bješe sišao na dno lađi i legav spavaše tvrdo. A upravitelj od lađe pristupi k njemu i reče mu: Šta ti spavaš? Ustani, prizivaj boga svojega, ne bi li nas se opomenuo bog da ne poginemo? Potom rekoše jedan drugome: Hodite da bacimo ždrijeb, da vidimo sa koga dođe na nas ovo zlo. I baciše ždrijeb i pade ždrijeb na Jonu. Tada mu rekoše: Kaži nam zašto dođe ovo zlo na nas, koje si radnje i odakle ideš, iz koje si zemlje, od koga si naroda. A on im reče: Jevrin sam i bojim se gospoda Boga nebeskoga, koji je stvorio more i suhu zemlju. Tada se vrlo uplašiše ljudi i rekoše mu: Što si učinio? Jer doznaše ljudi da bježi od gospoda, jer im on kaza. I rekoše mu: Šta ćemo činiti s tobom, da bi nam more utolilo? Jer bura na moru bivaše sve veća. A on im reče: Uzmite me i bacite me u more, i more će vam utoliti, jer vidim da je s mene došla na vas ova velika bura. A ljudi stadoše veslati, da bi došli ka kraju, ali ne mogahu, jer im bura na moru bivaše sve veća. Tada prizvaše gospode i rekoše: Molimo ti se, gospode, da ne poginemo radi duše ovoga čovjeka, i nemoj metnuti na nas krvi prave, jer ti, gospode, činiš kako hoćeš. Potom uzeše Jonu i baciše ga u more i presta bura na moru. Tada se pobojaše oni ljudi gospoda vrlo i prinesoše žrtvu gospodu i učiniše zavjete.